Ova desno mi je ovdje mnogo lepa. I ti se Instagram posle 10 sekundi razgovora. Vreme je da radim ono u čemu sam najbolji. To jeste da se blamiram pred ostalim ljudima. Šmiga mi je smisjela neke izazove koje ću ja iskoristiti na ome TV-u. Šmigo. Iskreno mislim da će biti teško. Teško, za mene. Pa nije uviš? teško, ali u fazonu kao loše, razumeš? Malo me te žao. Malo me te ne razumem. Koji je prvi izazov? Ajde. Da. A, utripoješ da si Željko Joksimović. <laughs> Ola isto peva ljubavi, ajde. Mi smo mnogo od toga. Gde si vrate? pa je Matuljuk, ja primetim ko je. Desa, što te sam nešto te pitao, ako iskreno. Ajde Je ja ličim ja na Željka Joksimovića, vrate? Di liči, vrate? Jo, ja, a ne znam, brate, mnogi mi kažu da sam onako isti koji Željko Joksimović. Čak ume mi da pevam kao on. Pevi, pevi. Možda pevam, šalje, daj, čujem. Slušaj, slušaj, o, koja, znači, znamo onu njegu. Ljubavi, mi smo mnogo toga teli zajedno. Ne zvuči, oh. baš kao ona, ali okej. Okay, mi svi kažu, ja ne znam kako. Što onda, je. Pa moj život je onda lažav. Ja većinom na ome TV uvidim neke pustanine, jastučnice i što je to? Šta li radim on, ja? ja? ličim ja na Željka Joksimovića, pošto svi kažu. Pa iskreno, sad kad sam naletao, ono, malo sam pomislio da je, da je Željko Joksimović. <laughs> <laughs> eto, ja... Ja ne znam šta je sa ljudima, bukvalo sam total. Mislim, ja umem da pevam, mogu da ti otpevam ako hoćeš. Ajde, ajde, da čujem. Bo, ne, koji, ne, hoće? ne, ne Koji ne, hoćeš pesma o Željka Joksimovića? Nemoj od Joksimović, da daj, brate, pevaš na rodnjake, veke. Na Otpevaj mi, brate, Romaniju. Ro, Romaniju. Reci da znaš o Teodore tresi tresi. Može ono o Teodore tresi tresi. Ne, nemoj te. Znam, stani, stani Ibar vodo. Ajde, može. Stani, stani, i bar vodo, i bar vodo. Kako bi ocenio ovako od 0 do 10? Pa, brate, pošto sam ja pevač, ocenio bi 2. Dva! Pa meni to dobro prošli su me ucijenili sa jedan. A čekaj, hoćeš da ti otpam ja da ti mene oceniš? Ajde, možeš, ajde. Stani, stani, i bar vodo, i bar vodo respekt! Svaka čas, svaka, ja tebi desetku dajem odmah. Nakon <gled> ovoga. Pa ti si bre novki, da znam tebe. Pa čekaj, ko je tebi devojka, bret? Šmigićka. Ne, serio si ti taj, bret? Da, da, glej, da. Glej. Ma to me devojka tera da radi. je mene na TikTok? <gled> tera me da to radi, bre, ja ne želim, viš da sam ja... <gled> brate, nisi ovo ti. U stvari, jesi, bre. Sa, Samo ti zaviše nju, brate. Da, da, da. da. <laughs> Kakav kraj novki, ja ne morem kadaverovati. Se. Izominirao sem ovaj izziv, ovaj je neki malo težji, bi ga, molim te. Da staviš prst v nos in da tako pričasi ljudima, kao da te to neki tik, razumeš? Še vedno ja se pravi, da bi se zaglavil prst v nos, v ovu nosino, da si zaglavi prst. Pa bolj zbog toga. Des te bra, šaraš. Jel izgleda možda loše pa ljudi neće da ja pričaju sa mnom, ne razumem? Uzmi sad, pred prvom muškom osobom, kukaj kao nekoj devojci, kao ono srce. Zašto si mi kupio ono srce što sam dodala kod tebe? Ja, brate moj, ne mogu da ti objasniti šta mi se desilo, brate. I samo mi je bukvalno ostavila to sve, brate, i ostao sam. Zato Oš... su ti mali? Mislim da je Čekaj, zvolj... <laughs> brate, tebi ona, kako se zove, streamerka, devojka, kako se zove? zove? Ma nije, brate, joj sam joj se raskinao još ima mala previše, brate, evo što ne ide, ja sam teo neku uzbiljniju devojku da A nađem. Ali ovo bi je nabio neka malo bi porasio. Ej bre, čekaj, koje ko si ti godište? To, to. Kupim devojci i src, i sve živo, i ona me ostavi, brate. To, to. Šta misliš, brate, sam ja kriv tu što sam joj kupio poklon, i to sam joj kupio, brate, zašto Svarovski? Eh, to. To je bila dobra uteha, brate. <laughs> pa žao mi ga. E, brate, nema ništa od toga. I ono, ja se što je? A, da, brate, ja sam Milan i Inić, brate. Dino, dođi! Dino! Dino, ovite, Dino, brate, da. Se sećate kad se snimao, ono... Nemoj biti taj... J... Boksira i pa štete tebe, prati samo dete. Hoće da donese silver play button. Od YouTubea skrina me bu. Ni ovo je noći. Skontali Oće ovo vidjeti video? Da. On te, on te prepoznao. Je. ga da čuvate, on vam je pravi brat. Svaka čast, svaka čast. Takav se samo jedno vrađa. <laughs> Brate, mene je devojka juče ostavila. <laughs> Šmigička. Pa staj, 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 njih, odmah ti je slobodan, javi se kao. Vidi, pazi, ja sam puno letar. Ne mogu, ja sam, ja sam slobodan, dečko, ali ja tražu već ozbiljnu devojku. Znači, stariju. Pa, ba, ne, mi, mi ne, pa ne, to ne, ne, ne. Ne, ne, ne. O, noće, šta o noće? Pa ne mogu ni sa njim. Ne, bre. Aj pre sad muvaj neku na koji najdeš, a znaš? Nemo, što... nemo, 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 svi go. Ne, ne, ti si sad slobodan, dečko. U ovom videu si slobodan, dečko. Bitno je da je muvaš. Ćao, Malena, imaš Instagram? Šta je to, kupljanje neko? Aha. Je to tračarska armija <laughs> iz škole? Šta? Ja, priznajte, tračarite neku drugarice. Šta je, radimo? Ćao, živiš na moru? Ne. A, ne, ti si iz Nemačke. A u Hrvatskoj imaš neku kuću do moru ne živim u Hrvatskoj. Pa ja. znam da živiš u Nemačkoj, brate, a meni trebaju nek... papir. treba neki papiri, meni trebaju neki papiri iskrati, kažem. Stvarno. Bilo koje, pa Hrvatska, Nemačka, Stvarno. nebitno, to je sve Evropska unija. <laughs> to ti je najgora stvar koju si mogla da izjaviš. Šalj, <laughs> si imaš Instagram? Dore, je, hvali je to. Imam. Opa. Mogu da tvoj Instagram. A moraš? Što moram? Pa brate, ne moram, ali ja želim. I ti sobiju instagram posle 10 sekundi razgovora! Hvala ti. <laughs> Čak i ja spavam urad. <laughs> Joj, Bože! Pa deset, curice, šta radite? Kako ste? Joj. Ova desto mi je ovde mnogo lepa. <laughs> Koliko godina imaš? 15. <laughs> Aj e uzmi sad glumi baš na furan osvor. Ajde, ajde, ajde. Ti imaš ti neki lajč. Te ja da snijam, ja se ne gubim kod ti ljudi, brate. Ste ozbiljni na dačko, brate, imam i biznis i sve, brate, ležim u lovi, ono. Joj, bože! Eš, brate, jednu tražim ribe, uživaj, brate. Koji će ti to u životu, ništa nećeš napraviti, brate. Ti si muško? Da. Ličiš malo na ženu. Pa, brate, to mi svi kažu, ono. Tak po čemu ličim e? na žensko, brate? Pa ne, ne znam, malo sam... su ti crte lice uske, crtelica, ne A to će da kupim ono plastiku i da je žvaćem. Šta hoćeš? Šta mi mašiš, brate? Šta sam ja? Moje dragoceno ime ne znaš. Dobro. Bija si bezobrazan, izbio naforan, baš bezobrazan. Da si takav, ja nikad ne bi bila s tobom, baš odvrtno. Znaš šta bi sad mogao, pošto ti oni rekli, brate, da ličiš na žensko, mislim da ti je to sad trenutak da i da kažeš da si ti stvarno bio žensko, kao... Ljudi, ovu sliku ja moram da pokažem, to sam inače ja. <laughs> Jel vam ja liči malo na žensko? Ne. <laughs> pošto ja sam vam pre bio žensko, evo. Skratio sam kosu, sredio sam lice i to. Ne. Jesam pre bio bolji kao žensko ili sad kao muško? Sad kao muško. Ne znam, aj čao. U, iznervirala se. E, jer bi bio sa mojim sestrom? Ne bi. Urate, jeli je, li... je stil nešto igra kanter? No, da. Nolke, Da. Ne moj se yeah. U dobar si je. Je vam lepa ova riba? Jeste. To sam ja. Je, je vam lepa moja sestra? To nije sestra. Nego ko je to? Kako je, ličimo? To je si na face napravio. Pogle šta ti rade ljudi. Ali ljudi neće da pričaju sa mnom. Ajde dođi ti ovdje sedi da vidiš da će prva muška osoba stati na tebe i krenuti da priča s tobom. Hoćeš da vidiš? Ajde, dolazi. Ajde, dođi mama. Dolazim. Ćao. Oh my god, oh my god. Pa ti si ona s TikToka. Koja? Sareza. Sareza, ne. Aj, ko ti je taj? Nemoj cepaš čačak. Šta? A no, što Ake... ti pričaš nome tebe? Novke. Okay. Ja pričam dosadno mi. Ajde ja da bram, te jedan. Stani je brate, je prestani tako se ponašaš pred ljudima. Šta Izvini, šta za ja za klipu, u su. hlipu sam. Sub svi na moj kanal, Ti, razumeš da se ja sad posvađala sa Novketom zbog tebe? Zbog zbog mene. Pa zato što je on ljubomoran. Pa ja sam kid. <laughs> Ćao. Ovo je malo pre rekao da traže žene našo mene skipovome. Alo mali. Ovo je ona. Ćao. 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 Šta odakle, radiš? Gdje da čistim, brate, neke lokale što možda drža. A odakle si ti? Ja sam ti iz Kragujevca, ti? Iz Obranovca. Odakle se bi taj mikrofon i sve to? Pa ono, volim da radim, ovo sve programiram, pa sam kupila. Izvini, molim te, s kime ti to pričaš? <laughs> s nekim sam s ome ti bio. si to, brate, što pričaš sa ljudima s ome Ja sam ti rekao da ne pričaš. <laughs> Kako? Kako? <me? laughs> Ја стримаме. Сварно, де. TikTok. Опа, поздрави, се. Е, само деци се луди. Ваше симпатично. Хвала ти, ти си тоа. Хвала ти. Јас се Гледај, скривам. Гледајте, што се спало, кемпи си, гледај. Па стрима на TikTok кога се става да ste На TikTok си, па што ме брига да не стрима. Избок тогаш ќе се лутиш. Не Да реко се, ти лепо, O, mi ja ne mogu da oraš da vam pa, Da li si se glupirao do sad iza kao smešta i sam... Ja ne mogu da verujem. Ne radim ništa. Što ne uzeš nešto da radiš? Šta ti radiš? Pa ja ovako zezam se malo ušao, ono programirao sam do sada. Radim za neku ozbiljnu firmu ovde u Belgradu. Slatka si, ne snimaš sebe. Hvala. Neka, hvala. Čekaj, ja moram da usisavam tamo sve vreme, a ti tu pričaš sa so ženama na ome TV-u, ne razumim. Dobro, brate, špigo, nisa ništa. Pa šta me briga, nemoj to da radiš, brate. Kao programira nešto, pričaš mi tu sa ženama, no me ti ne razumem. Ja moram da usisavam tamo u sobi i sve da čistim glupu kuću, a ti ćeš tu da pričaš s ljudima, no me ti ne razumem. A da li, ja bukavim kažem. A da li ne zanima, me rekao si da ćeš dediti u švi. Dobro, dobro. Pa sva... Slušaj, moram ti nešto reći. Šta? Ja bi se isto pokazala, ali ne sme. Pa ti si, ja koliko vidim, ja tebe vidim. Kad te neko prepozna, budi u fazoru kao, danas ćemo snimati kao, razumeš da si klip. Momčilo gavrilovi. Novke! I čao svima, ja sam Novke i dobro došli u novi video klip na kanalu. Danas ćemo igrati Counter Strike Matchmaking, tu Paču, je Nikola čekala, Dž. <laughs> okreni se dvim stolicu koju imaš. Marlo. Imaš najjaču stolicu na svetu, eto to ću ti reći. Evo, veliki pozdrav za Nikolu i Vasu. I Luku. I Luku. Da. I Luku. Novke! No, no, I pozdrav svima ljudi, dobro došli u novi video klip na kanalu, ja sam Novki i danas ćemo igrati sa Nikolom Dž. Baš njih briga da si ti fake ili oh nisi. Šta ima Tef? Nema ništa, brate, odakle ste? Filip Zarić. moj Milan Ivanović. Evo, četak. vi ste se već pozdravili. Sa... ajde, Svarno? ajde, no. ajde ovako, ajde, shut u videu, <coughs> <out> u videu. u <laughs> videu. Luka, Luka se zna. Luka, shut za Luku. I pozdrav svima ljudi, dobro došli u novi video klip na kanalu. Danas igramo matchmaking sa Nikolom Dž. Od me svađaš se sveki bez razloga, da, onako. Ja ne umem da se svađam, Šmigo. E, а ваѓаш, е а кај сам на свађа што умеш? Што било? Ќе се збатиме. да ми пушиш кур?